Gdje ode? Dakle ga pogodi. Fuj, jebente. Gdje je to? A? Jebote zec. Puni Boga mi? A? Pa jasno. Riki. Odi, rik. Jebem tu. Ma kida njima. Jao majko, rekao sam. Jebote zec. Ubije nas. On nekako svog direte. I on otud ide. Ja točno. Drži. Kad on mogu. Jo. Ne daj mi da ga. Bravo. Joj.